dragi slušatelji radio postaje Mir Međugorje i gledatelji YouTube kanala Agape RTV, hvaljen Isus i Marija. Osobito mi je zadovoljstvo, čast, a i radost, po prvi put u javnosti čuti jednog fratra koji je toliko pretrpio za crkvu i domovinu. 6 godina robije u Zenici, toliko je osuđen, 4,5 godine je u njoj proveo. Fra Franjo Vidović, profesor, doktor znanosti, rektor, župnik triju župa u Austriji i puno toga. Po prvi put ćete čuti priču kako je u novicijatu odveden od udbaša koji danas, kaže, šetaju ovom našom Hercegovinom. Što je bilo i kako je bilo, čućete u ovoj emisiji koju sigurno preporučam svima, jer po prvi put čovjek govori medijski o toj svojoj muci. Fra Franjo, hvaljen Isus i Marija. Navijeke pozdrav vama i pozdrav slušateljima i gledateljima YouTube kanala. Vi ste sada u Austriji, župnik ste na 3 župe, rektor ste jedne velike znanstvene školske institucije i puno još toga, Fra Franjo. Ali osim toga, vi ste i član Hercegovačke Franjevačke provincije. Rekao sam da to činim s posebnim poštovanjem, jer vrlo rijetko nastupate u javnim medijima. Čak ste mi jednog, dok smo dogovarali, rekli, ma nemojte mene, Fra Mario, ja nisam neki mainstream frater. Pa evo, Fra Franjo, zašto vas nije bilo često u javnosti? Je li tu možda neka šutnja po strani, od strane medija, ili onako niste ni vi nigdje željeli do sad baš previše govoriti? Hvala na pitanju. Kažu, treba znati govoriti, ali isto tako treba znati šutjeti. Prema tome, ja na mom životnom putu sam puno toga govorio. Govorio sam, dakle, gotovo 15 godina na sveučilištu, dijelom u Zagrebu, u Gracu. Govorim već preko 20 godina na instituciji za izobrazbu vjeroučitelja u Austriji. U Hrvatskoj se nisam pojavljivao osim na određenim svečanostima, svetim misama, gdje su me moji prijatelji pozvali da kažem koju riječ ili progovorimo riječi Božoj narodu. Nemam potrebe puno nastupati u javnosti, nego jednostavno radim svoj posao. Evo, hvala vam puno što ste pristali na gostovanju u našoj emisiji. Vjerujem da će ovo biti zapravo jedan pogled i na puno toga što ste do sada divno u svome životu činili, još uvijek činite. Fra Franjo, ajde samo kratko malo, ja sam iščitavao o vašim službama. Na 3 župe ste župnik u Austriji, znanstvenik ste, rektor, profesor, također ste u crkvenom sudu u Austriji, isto tako vodite brigu o vjeroučiteljima u Austriji i puno, puno još toga. Kako se to uspijeva sve uklopiti u jedan radni dan, radni tjedan, pa onda i godinu? Potrebna je dobra organizacija i dobar kalendar, dakle, u kojem su nalaze moji termini. Ono što je dobro, a to je da nakon određenog vremena postoji rutina, tako da za sve stvari ne treba toliko puno priprema, međutim, već kad u školi ili na studiju sam bio jedan od onih koji su vrlo brzo studirali, vrlo brzo stvari prihvaćali ili ih odrađivali. Dakle, najvažnija stvar je imati dobar kalendar i u njega unositi sve one termine koje čovjek ima. A što se tiče moga radnog tjedna ili ja nisam nikada planirao da imam jedan dan slobodan ili 2 dana slobodna, nego jednostavno čovjek živi. Ili kako je jedan stari svećenik meni rekao kad je vidio moje službe, kaže, to su sve tvoji hobiji, zato
to tako ide. I da. Ja bih rekao da je malo više od hobija, nešto su hobije, ali puno toga je u stvari dio moga života, dio moga svećeničkog i fratarskog identiteta, hrvatskog identiteta. Pra Franjo, budući da doslovce prvi put nastupate ne samo u našoj emisiji, na našem radiju, nego rekli bismo rijetko vas je, osim tih službenih događaja, vidjeti u javnosti i u medijima, tko ste zapravo vi? Ja sam samo nabrojio faktografski ove neke vaše službe i akademske titule. Tko je fra Franjo Vidović? A to je vrlo teško pitanje i na to pitanje se ne da jednostavno odgovoriti u jednoj emisiji i u jednoj rečenici. A tko je Franjo Vidović, to je pitanje koje ja sebi postavljam svaki dan iznova i na to pitanje pokušavam odgovoriti svaki dan iznova, ili još bolje pitanje koje sebi naš sveti Franjo postavljao: Gospodine, što želiš da učinim ovaj dan, ovaj tjedan? Dakle, ukratko, rođen sam u Slavoniji, odrastao u Zagrebu, školovao se u Zagrebu, Njemačkoj i tako, život me odnio po svijetu. Između ostaloga, dva puta sam bio u kraće vrijeme u Hercegovini na dužnosti, a sada je već 26. godinu sam u Koruškoj. Da, odakle ste vi rodom, vaši korijeni, po roditeljima, po djedu? Moji korijeni su, dakle, Slavonija, Baranja, tamo daleki korijeni negdje vuku s Hercegovine, ali u Hercegovačku, Franjevačku provinciju došao sam preko prijatelja moje obitelji. Danas stariji će se sjećati pokojnoga fra Rufina, Šilića, o velikog fra Rufina. Daj, Srećka Granića. Ko je za vas fra Rufin Šilić? Jer o njemu toliko čujemo, jednostavno nikako da izblijedi njegov trag u životima fratara, ali i brojnog vjernog puka. Evo, zaustavljam pa ćemo nastaviti nešto o vašem životu. Ja sam fra Rufina Šilića susreo kao provincijala 1975. godine u Mostaru, a inače prije toga sam ga isto susreo u Zagrebu. Rekao sam da hercegovački fratri su bili prijatelji sa mojom obitelji i navraćali u moje obitelji. Na taj način sam došao, dakle, u vezu i sa fra Rufinom i pokojnim fra Srećkom Granićem i nekim drugim fratrima. Fra Rufin je ostavio na mene utisak čovjeka koji je našao svoj životni put, koji je u sebi posjedovao određenu dobrotu koju je prenosio na drugoga čovjeka. A osim toga, ono što me je kod njega na jedan način fasciniralo, a to je da je prihvaćao, barem sam ja imao takav osjećaj, mene koji sam došao iz jednog drugog svijeta. Razgovarali smo, sjećam se našeg prvog razgovora, gdje sam mu rekao: evo, došao sam vas pozdraviti, tako, a nakon toga idem u Njemačku. I onda je on kazao: pa kako ideš u Njemačku? Pa idem sam u Njemačku. Ideš sam, fino. Dakle, čovjek koji je imao određeno povjerenje prema meni, povjerenje koje je jedno, rekao bih, jedno dobrota s jedne strane i povjerenje. Nažalost, kasnije, u kasnijem mom životnom putu, sam nisam ga tako često susretao. On je već bio stariji, sve ono što se događalo, otišao u Njemačku i tako da se nismo vidjeli. I vraćamo se vašem putu i vi se odlučujete postati fratar u Hercegovini. Koja je to, dakle, 85. godina ili to? To je 75. To je 75. sam ušao, dakle, u sjemenište u Visoko kao član Hercegovačke Franjevačke provincije i tamo u Visokom ću ostati do 79. 1979. do mature i nakon mature u novicijat dolazi na Humac. E sad, znam da vam je bolno i
ja bih rekao, gotovo se ispričavam što morate ponovno prebirati po vašim ranama, fra Franjo. Što se to dogodilo s vama i kad je bivši sustav UDBA vas kao mladića već počela promatrati, onda i progoniti, pa na kraju zatvarati? Probat ćemo baš proći tu dionicu ne zbog vas, nego zbog mnogih mlađih naraštaja, kako bi znali u kakvom okruženju može živjeti jedan mladi čovjek. A mislim da je današnjem mladome čovjeku, preko bi onima srednjih godina, vrlo teško razumjeti vrijeme u kojem sam ja rođen, u kojem sam ja išao, školovao se i u kojem smo mi se borili, rekao bih, borili ili čeznuli za onim što danas Hrvatska ima. Dakle, pripadam obitelji kao i tolike druge obitelji koja u obitelji u kojoj je rat, Drugi svjetski rat, ostavio svoje tragove. Tako da u školi već, dakle u osnovnoj školi u Zagrebu, sam doživio i proživio 71. godinu, Hrvatsko proljeće, iako sam bio 11 godina, ali sam proživio to potpuno svjesno. A onda u gimnaziji moj hobi je bila, dakle, povijest, njom sam se bavio od malih nogu i do dana današnjega. U gimnaziji nisam bio istoga mišljenja kao i naš tadašnji profesor iz povijesti, i onda smo se nas dvojica, rekao bih, zakvačili, razgovarali smo o ulozi kardinala Stepinca u Drugom svjetskom ratu i nismo se nas dvojica složili oko toga. Moja greška je bila da sam kao mlad čovjek koji nije puno razmišljao, bili sam puno razmišljao, ali jednostavno sam između ostaloga donio profesoru dokumente, dakle sa suđenja kardinalu Stepincu, koji su tada bili objavljeni 78. godine u knjizi fra Aleksa Benigara u Rimu, a koju sam ja u Rimu uspio nabaviti. Dakle, razišli smo se sa različitim mišljenjima o kardinalu Stepincu, ulozi njegovoj u Drugom svjetskom ratu i uopće ulozi crkve Drugog svjetskog rata. Ja sam, rekao bih, to pomalo i zaboravio kad sam ušao u sjemenište, kad sam ušao u novicijat. 9 mjeseci koji sam proveo u novicijatu do 4.4. velikog četvrtka 1980. je jedno od najljepših vremena u mome cijelome životu i ostalo mi je u jednom lijepom sjećanju zajedno s kolegama, dakle u novicijatu na Humcu. Baš u biti, oprostite, nebolje počinju već u gimnaziji klasičnoj, u sjemeništu, kada ste to donijeli dokumente, vjerojatno u prilog Stepincu, želeći reći što je istina, profesor. Tako je. A profesor je donio knjigu Viktora Novaka, Zločini katoličke crkve u Drugom svjetskom ratu, a na što sam ja reagirao da su to uglavnom falsifikati, koji jesu falsifikati. Međutim, rekao bih, dakle, ono o čemu ste vi mislili govoriti, a to je, dakle, moje zatvaranje i odvođenje, dakle, u zatvor u Zenicu je počelo na veliki četvrtak 4. travnja 1980. godine, kad je, dakle, mostarska UDBA, između ostaloga neki vjerojatno koje vi poznajete iz vaše župe, da, su došli, opkoljili, dakle, samostan na Humcu i praktički od mene tražili da predam propagandni materijal kojega nisam imao i kojega nisu našli jer nisam imao ništa. Uglavnom, na taj veliki četvrtak su me, dakle, zatvorili, uhapsili i odveli u UDBU u Sarajevo.
I nakon ispitivanja su me odveli u istražni zatvor i osudili me na zatvorsku kaznu od 6 godina. Ajmo malo na te detalje. Dakle, vi ste u novicijatu, znamo da je život u novicijatu, život doslovce u nekoj izolaciji, u tišini, u miru, gdje imate malu svoju novicijatsku sobu, gdje je red, rad i disciplina i molitva. I kad su došli ti udbaši i partijaši, evo rekao ste jedan što živi blizu u našoj župi, i njih još više, kako je to izgledalo? Jesu oni tada vas sve skupa malo izolirali, vašu sobu porobili, što je bilo? Na taj veliki četvrtak naš tadašnji magistar Novaka nakon zajedničke molitve i tako je rekao da se idemo pripremiti za uskrsne blagdane. Ja sam otišao u tadašnju kapelicu, uzeo knjigu Brat Oganj, to je bila tada prijevod života svetoga Franje, i tako počeo sam se pomalo, rekao bi, pripremati, malo čitati, moliti. Došao je magistar i rekao mi je da me traži, dakle, udba. Na hodniku, kao što ste rekli, pred novicijatskom sobom je stajao tada gvardijan, još jedan fratar s njima i stajala su trojica, dakle, udbaša, trojica policajaca koji su ostali, su, to sam te poslije saznao, bili oko samostana, da opkolili su samostan. I onda su me pozvali, dakle, da predam nekakve propagandne materijale koje nisam imao. Pretresli su u prisustvu, dakle, gvardijana i magistra moju novicijatsku sobu u kojoj nije ničega bilo, jer osim Biblije i osim par knjiga, pravila svetoga Franje. A nakon toga što nisu ništa našli, rekli su da moram zajedno poći s njima u policiju. Magistar mi je rekao da se presučem, da obučem civil, i praktički su me sa Humca odvezli prvo u Mostar, a onda odmah iz Mostara u glavni, dakle, tu udbu u Sarajevo. Jeste li išli sami, jeste li još jedan Novak uhićen ili samo vi? Na Humcu sam uhićen samo ja, kasnije sam saznao da su uhićeni sjemeništarci koji su išli se vraćali iz Visokoga na uskršnje blagdane, i u, dakle, mom procesu zajedno sa mnom, dakle, osuđen je tada sjemeništarac Ivan Turudić. Da. Drugi su ispitani, a drugi sjemeništarci su onda bili pozvani na moje suđenje, koje je bilo tajno, koje je bilo suđenje, dakle, bez prisustva javnosti. To je bilo tajno suđenje. Sudilo me se prema tome poznatom paragrafu 133. A to je neprijateljska propaganda protiv socijalizma, komunizma, nesvrstani i tako dalje. Da, vama je tada, pretpostavljam, negdje 18-19 godina. Ja sam 1980. sam navršio u drugom mjesecu, u veljači, 20 godina. Ivan Turudić je bio od mene godinu dana mlađi, on je bio 19 godina. I, dakle, napravili su nam zajednički proces. Da, taj put do Sarajeva vodila vas vjerojatno i vozila udba. Možete li se sjetiti kako je to bilo? Jeste li šta razgovarali s njima ili je to bilo ono mučna šutnja? Što je bilo? Uglavnom je bila šutnja. Ono što iz njihovih pitanja
Pokušao sam zaključiti o čemu se u stvari radi, što mi se stavlja na teret, zašto su me uhapsili uopće. Međutim, tek dakle u Sarajevskoj UDBA sam onda saznao da se radi dakle o visokom, da se radi o stvarima koje su se u stvari dijelom dogodile poslije moga odlaska iz visokog. To znači netko vas je ipak morao, vi ne morate spominjati imena ako ne želite, dakle netko je očito u visokom, u sjemeništu, u učionici bio špijun, izdajnik, kako bi ga čovjek nazvao drugačije. Stvari bi su, rekao bih, bile puno kompliciranije još. U sjemeništu je uvijek bilo ponekoga koji je bio spremljen da pazi šta se govori, što se piše, i iako se u sjemeništu stvarno pazilo da se ništa ne učini što bi na jedan način dovelo u pitanje opstojnost gimnazije i sjemeništa, to uvijek je bilo određenih ljudi koji su tamo bili. Jedno od pitanja je zašto sam uhapšen tada. Jedan od mogućih odgovora je bio da se željelo zatvoriti sjemenište u Visokom. To je vrijeme dakle bilo kada je tadašnji dakle predsjednik već bio vjerojatno mrtav, nije se još proglasilo da je umro, ali je dakle te godine 80. zajedno sa mnom u zenički zatvor došlo je gotovo 50 političkih zatvorenika, što Hrvata, što Albanaca. Tako da se radilo očito i o jednoj akciji tadašnje UDBA da se na jedan način zastraši narod, jer se nije znalo što će se dogoditi. To je bilo čišćenje terena i, što tako, kažete, zastrašivanje naroda. I onda u Sarajevu u UDBA, kakav je tu bio proces, koliko ste dugo tu bili u pritvoru, kako li se to zvalo, zatvor? Da, prvo je dakle ta takozvana istraga je bila prvo u UDBA, a onda nakon toga iz UDBA sam dakle prebačen dakle na Veliku Subotu u istražni zatvor. Baš na neki način trodnevne, vazmeno trodnevlje koje je vas zapalo. Da, mučnina, tako je. Gorčina, mladić, mladi fratar, bez ikakve doslovce krivice. I onda dalje što je bilo, prebačeni ste tu zatvor na Veliku Subotu i koliko ste čekali to tajno suđenje, montirani proces? Da. Dakle, rekao bih u UDBA i u tih 3 dana ono što sam na poseban način doživio, to je jad ljudskog života i ono što sam doživio, dakle, a to je da gotovo svaki čovjek ima određenu granicu na kojoj se slama. Neki se slome time što ih se muči, dobiju batine, neki se slome na prijetnjama i tako. Tako da na jedan način taj istražni zatvor pokazao mi je surek, rekao bi, bijedu ljudske naše egzistencije, naše umišljenosti. Je li bilo kod vas uglavnom psihičko iscjeljivanje i tjeranje do nekog priznanja kojeg ne možete učiniti jer ništa nije bilo, ili je bilo možda i fizičkih zlostavljanja? Ne radi se dakle samo o tome da čovjek prizna nešto što nije učinio. Dakle, najgora stvar u tim njihovim ispitivanjima bila je da su tražili ne samo da si ti nešto učinio, nego tko je još učinio. Dakle, tražili su imena drugih, ta imena nisi mogao dati jer nije nikog, ništa nije bilo, prema tome nisam. Samo ukratko, dakle, ne želim ovako govoriti, dakle, o tome što je bilo.
Možda jedan samo detalj koji je pogodio moju obitelj, dakle moju majku, moju sestru, a to je da su im poslali moje krvavo odijelo. Su poslali kući. Ja? Na taj način su želje jednostavno, vjerojatno, preko njih još izvršiti određeni pritisak na mene. Dakle, htjeli su majci poručiti sestri da ste ono premlaćivan, pa možda čak i mrtav. Što je bila ideja? Vjerojatno je jedan određeni pritisak bio, dakle, na njih. Ja. To je mama, kako je mama reagirala kasnije, vam je možda pričala? Moja mama se je cijelo vrijeme držala vrlo hrabro. Ja nisam nikada vidio ni jednu suzu, ali je osjedila. Vidim sad suze, pra Franju, u vašim očima. To je samo znak koliko li je bilo teško prolaziti kroz to, a sad se tako teško i bolno čak i prisjetiti. Dakle, u petom mjesecu smo osuđeni, Ivan Turudić i ja, kažem, na tajnom suđenju na kojem osim odvjetnika i no, nije bilo nikoga, majku i Ivanovoga oca su pustili na čitanje presude samo i nakon toga smo obojica završili u zemljičkom zatvoru. Taj proces, kako je to izgledalo? Onako, vi sjedite, koliko je trajalo dugo to tajno montirano suđenje dvojici mladića, mladih pratara, zapravo jednom novaku i sjemeništarcu? Dakle, sam proces je bio više, rekao bi, da nije bio tragičan, bio bi komičan. Dakle, svjedoke koje su dovodili, to su bili dječaci, sjemeništarci koji nisu u stvari ništa rekli protiv mene, nego jednostavno kad ih je sudac pitao zašto su u istrazi onda kazali ovo ili ono protiv mene, onda su rekli da su ih tukli, da im nisu dali jesti ni spavati i tako dalje. Uglavnom, sudac je njihove iskaze odbio kao neutemeljene, nego je prihvatio ono što su rekli na udbi. Dakle, suđenje je trajalo dva dana. Ni jedan od, osim možda jednoga svjedoka, a nije protiv mene ništa kazao. Da u biti isti su vas i tužili, isti i sudili, ono po kadija te tuži, kadija te sudi. Mi smo već bili, dakle, prije suđenja osuđeni. Dakle, moj tadašnji magistar poslije mi je pričao da je tražio nam odvjetnika i da su mu rekli odvjetnici da se nitko ne usudi nas braniti jer je to stvar već dakle, ona je već presuđena i da nitko od hrvatskih odvjetnika ne smije prihvatiti našu obranu. Tako da je onda tražio među muslimanima, među Srbima nekoga tko bi nas branio. Da, činjenicu tu veli možemo spomenuti, baš prije jedno pola godine meni je to u jednom drugom kontekstu razgovora spomenuo fra Ivan Dugandžić. Je li on tada bio vaš magister, pa je s mukom tražio odvjetnike? Da. Moj odvjetnik je jednom prije suđenja bio sa mnom i rekao mi je da ne smije za mene kazati ni A ni B, nego da se ja branim kako znam, a on će reći da sam mlad i eto, to je to. I tako je bilo. Odakle bio odvjetnik, tko je bio sjećan? Bio je Sarajeva. Sarajeva. Dženanović. Dženanović se zvao. Nović. Dženanović. Aha, dobro. I sad, jeste li uopće mogli sanjati da možete 6 godina dobiti robije, ni za što, pa čak i da je bila propaganda, dakle, za izražaj domoljublja, dobiti toliku kaznu zatvora, teškoga. Dakle, bez dokaza, ali opet veliko.
Opet kažem, mislim da je to jedno drugo vrijeme bilo i što sam mogao zamisliti. Mogao sam zamisliti sve, dakle ono što sam mislio, a to je da neću nikad izići iz zatvora. Jeste li to mislili? Naravno, jer te godine, dakle, kad sam trebao izići iz zatvora, su u zatvoru ponovo sudili ljude. Tako da, dakle, ono što su uspjeli, dakle, posijati među političke zatvorenika, to je da nisi znao hoćeš li izići, nećeš li izići, hoćete ubiti, nećete ubiti. Dakle, jedna određena nesigurnost koja je tu bila. Jeste li se možda malo osjećali kad ste u takvom stanju bez ikoga i gdje napušteni? Čovjek se osjeća napuštenim, napuštenim možda od ljudi od kojih sam očekivao da će stati uz mene. Međutim, kao što sam rekao, istrazi tako i nakon istrage zatvora, pa i kasnije, čovjek vidi tko stoji stvarno, tko te prihvaća, tko razmišlja drugačije, a tko ti je prijatelj samo dotle dokle ti je dobro ili dokle on nešto od tebe očekuje. Osamljenost, ja sam moj zatvor doživio prvenstveno na jedan još jedan drugi način, a to je pitanje odnosa Boga prema meni. Da, i to Dakle, je to je glavni bio, recimo, ajde recimo tako, posao u zatvoru vama. Promišljate o tome. Dakle, u zatvoru sam lijevao željezo, bila da, radili znamo smo. fizičkog, nego ovo Da. duhovno. Duhovno je pitanje, dakle, koje sam si postavljao i koje, budući da sam poznavao već tada dobro Bibliju, a to je Jobovo pitanje bilo zašto. Zašto i nisam mogao naći nekakav razumski razlog, jer ono što su mi predbacivali, to je bilo smiješno, dakle, da sam zavodio mlade, da sam bio protiv samoupravljanja, da sam bio, dobro, neke stvari su bile tako da sam bio za samostalnu Hrvatsku državu i tako, ali to je to. Međutim, pitanje, dakle, koje me je, rekao bih, na jedan način opteretilo i koje me je pratilo, a to je zašto Bog dopušta određene stvari, zašto dopušta zlo, zašto dopušta patnju, koji je smisao svega toga. I mogu reći da sam mu vrlo zahvalan za iskustvo koje mi je pružio zatvor. Da, zato ste vjerojatno i doktorirali, vi ste vašu doktorsku disertaciju na neki način naslovili na hrvatski rečeno pitanje patnje u starome i novome zavjetu, ali to ćemo malo kasnije. U sobi ste bili s koliko još osuđenika i kakav je bio tu ritam života za vas? Evo, rekao ste da ste lijevali željezo. Da. Dakle, u sobi je bilo otprilike 40-ak zatvorenika. 40? Da. A danas vidimo ovi koji dobro učine zlo, imaju čak samicu s televizorom. U samicu se išlo za kaznu. Da, to je drugačija samica bila. To je drugačija da, samica. Ne da. Današnja. Da, a inače u takozvanim ovim velikim takozvanim paviljonima su bilo je po 100-120 ljudi u jednoj sobi sa dva WC-a i četiri, dakle, za vodu i tako. Dakle, radio sam kao i svi drugi u tri smjene u zatvorskoj željezari. Kako je bilo sa posjetama, ko je mogao doći k vama, je li uspjela dolaziti majka, sestra, je li dolazio itko malo brižljivije u ime naše hercegovačke, franjevačke provincije ili drugih crkvenih osoba? Dakle, imali smo pravo na jedan sat mjesečno posjet, dakle, majke ili sestre. Od vremena do vremena magistar Novaka je dolazio u posjet.
Jedne prilike je samo došao u posjet tadašnji provincijal i njegov tajnik, gdje smo Ivan i ja ostali nakon toga posjeta, što nam bi se reklo, bez teksta. To što hoćete reći, što je zapravo korisno reći za javnost, to znači da ste ostali bez teksta nakon njihovog pohoda ili... Pa rekao bih, čovjek očekuje od takvih posjeta možda previše. Očekuje na jedan način, kao što je to magistar radio, dakle, očekuje na jedan način razumijevanje, podršku, tako. A nažalost, tada nismo doživjeli. Dobro, svatko će sebe prepoznavati, ovdje ne želimo biti mi novo sudište, Naravno. Rekli bi tako, jel? Naravno. I koliko ste točno, je li vas premještalo gdje iz Zenice? A nisu nas nigdje premještali iz Zenice, dakle, Vrhovni sud tada nam je presudio, smanjio nam je kaznu na 4,5 godine, meni, Ivanu na 4, i taj 4,5 godine sam odslužio do zadnjega dana u Zenici. Nisam Dakle, da izašao. nije bilo pravo ako 2/3 se odsluži da se ide na slobodu, nije to. Nije to bilo pravilo za političke osuđenike. Otprilike 3,5 godine sam sestru i majku vidio samo kroz staklo. Dakle, da. Nije bilo fizičkog susreta, samo kroz A staklo. 3,5 godine nije bilo fizičkog susreta, dakle. Dragi Bože. Kakvi su bili ti rastanci? Znam da vam možda nanosim malo ranu, ispričavam se na srce, ali kad odlazi majka, je li bilo teže kad je dolazila ili odlazila, vidite je kroz staklo, ne možete je dodirnuti? Da. Ma, sigurno da je čovjeku teško, ali kao što sam rekao, moja majka je bila snažna žena. Ono što je bilo lijepo, rekao bih, moj tadašnji župnik mi je slao pričest, ali u zatvor. Ali ne hostije, jer nego je konsekrirao kruh. Tako da Ko je bio taj župnik, njega možemo spomenuti iz vaše on rodine? je pokojni Ilija Aračić. Ilija Aračić. Ja. I kako ste vi, dakle, u kruhu je bila... No, konsekrirao je, dakle, kruh koji je sestra ispekla i napravila je mali kruščić i to je on konsekrirao. Tako da smo Ivan i ja imali utrebno dobre na pričest. Dakle, nikakvih niste imali pod navodnicima prava obavljati svoju neku vjersku praksu. Nismo imali nikakvih prava. Ono što je ostalo, što je od vremena do vremena sa drugim političkim osuđenicima, znao sam moliti s njima krunicu. Gdje ste to uspjeli? Negdje potpice, Šetali bi, dakle, dvorištem i molili bi krunicu. To je to bilo. I mogu reći da je bilo veliko iskustvo, rekao bih, i za mene i za njih. Je srećate li sada te osobe negdje? Jeste se kasnije susretali? Da, susretali smo se sa nekima, sam manje ili više u kontaktu ostao. Međutim, rekao bih, svako ide svojim životnim putem i na jedan način čovjek se ne sjeća tako rado tih dana, iako se one se ne mogu zaboraviti, one se ne mogu zaboraviti. Da, zato je Bogu hvala i pričamo prvi ja. Put. Jeste li gdje bi iznosili na ovakav način svoju priču? Na ovakav način nisam iznosio, dakle, svoje iskustvo. Kolege
su mi me molile ili tako ili tražile da dakle stvari napišem, nisam napisao za arhiv provincije. Da, hvala Bogu. Mislim da je jednostavno upisano dosta toga o zatvorima, a onda osim toga ako bi nešto upisao, morao bi se dotaći određenih ljudi koji su još uvijek živi. Da, evo na neki način pristojno je od vas, rekao bih i duhovno, da vi sada ne nanosite rane onima koji su i iz crkve i oko crkve udbine nosili vama bol i kažete sami će oni naći sebe. Nadajmo se. Da. I 4,5 godine tu u zatvoru, je li bilo još tu netko od svećenika ili neki biskup u tom razdoblju, jeste nekoga sretali? Ne. Ivan Turudić i ja smo bili sa, rekao bi, katoličke strane. Bila su dva pravoslavna svećenika i bila su dvojica hođa, dakle imama, koji su isto bili... Pravilno, kao Bosna i Hercegovina, da, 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 svakog, tako. svakoga duhovnog kružoka po dvojica. I, Tako, jeste oni li... su prije od nas otišli, ja sam ostao do zadnjega dana. Ivan Turudić je ostao još dulje jer su ga ponovno sudili u zatvoru. Da. Zahvaljujući Tragično, tragično. Udbašu iz Hercegovine. Da. Dakle, Koji Udba danas osuđen za zločin. Blagosiva svoju kuću. Dakle, Udbaš iz Hercegovine koji danas blagosilja svoju kuću. Da. A župniku koji mu blagosiva, rekao sam da ću mu doći pomoći blagosivati. Ja. Ali ono što je, dakle, kao kršćani, moguće je da se čovjek obratio, moguće je da čovjek vidi to drugačije nego što je onda vidio, ali... Je li svitko javno vama ispričao tih udbaša, pa da je došao, vi ste ipak svećenik, profesor, kaže, evo, fra Franjo, bilo je vrijeme, možda sam i ja bio pritisnut... Dakle, nema kod njih te isprike, nego oni pričaju jednu priču, ono, da ja nisam njega sudio ili progonio, došao bi neko još gori. To je ta njihova lizalica otrcana frazetina. Nije nikada nitko došao i ne vjerujem da će ikada itko doći. Međutim, ono što nakon zatvora, dakle, što sam... jedne prilike ili nekoliko prilika sa pokojnim kardinalom Franjom Kuharićem smo razgovarali. Ono što je u toj našoj kršćanskoj vjeri lijepo, da čovjek može živjeti sa ranama, a da ne nosi u srcu mržnju niti osvetu. Međutim, ja kažem da je jedan Franjo ušao u Zenicu, a drugi je izišao. Da. Onaj prijašnji izgorio u pećima zeničkima, izišao jedan drugi. Koji je po vama onda, rekao bih, pečeniji, bolji? Ja ne bih rekao to niti bolji pečeniji je ovaj drugi. Ja. Da. Ali ne bih rekao bolji, nego jednostavno jedan drugačiji pogled na svijet, na čovjeka, pa ako hoćete i pogled na Boga ili prema Bogu. Prema Bogu. Je li bilo u tom vremenu zatvora dovedeno u pitanje vaše daljnje nasljedovanje Svetog Franje u redovništvu u Franjevačkoj provinciji, u crkvi kao svećenika? Dakle, sudac koji me je osudio tada 6 godina, ja rekao, eto, sad se možeš pozdraviti sa svojim svećeničkim pozivom. Ja? A na to sam ja odgovorio, možeš me osuditi 100 godina, ako ikada iziđem, ja ću biti svećenik. A tako da je bio više prkos nego što je to. U zatvoru, taj, dakle, udbaš iz Hercegovine mi je nudio, kao i svima drugima, dakle, da pođem nekakvim drugim putem uz nekakvu određenu nagradu i
nije za javnost, ono što sam mu ja rekao nakon toga. Nakon toga me više nije nikada tražio, međutim bacio me u samicu bio zbog toga. Da, dakle, bilo je ponuda ono, kao pokaj se, promijeni se, preodlaj. Zanimljivo je da nakon ovoga nesretnog rata zadnjega, da sam dobio moje karakteristike koje su pisali o mene iz Srbičkog zatvora. Znači, ušli ste u arhiv i što tamo piše? Kakav je tim arhivima, fra Franjo Vidović? Pa dakle, otprilike može se u par riječi, dakle, nepopravljiv fanatik, religiozni fanatik, tako, otprilike u tome. Da, a danas to čitam u našem vremenu pravi, to nepopravljiv, znači nije se htio pokoriti sustavu zločinačke Titove tvorevine. I onda kad ste izišli iz zatvora, jeste li bili u strahu kad je došlo kraju ti datumi vašeg robijanja, da će možda doći to neko novo suđenje kao i Turudiću i on opet će vas ostaviti na temelju tog našeg divnog, divnoga, lošeg čovjeka Udbaša iz Hercegovine? Naravno, mislim da je svaki od nas koji je prošao kroz zatvor, ono što sam rekao, najgora stvar ili ono što je najviše opterećivalo čovjeka je nisi znao ćeš li izići, nećeš li izići. Tako da do zadnjega trenutka u stvari nisam znao hoću li izići ili neću izići. I ono što sam dakle rekao magistru koji me je posjetio prije toga, ako iziđem da me on dočeka. Da. Je li tako i bilo? I tada sam se vratio iz zatvora u samostanu novicijat na Humac. Dakle, vi ste ne kući, nego... Nakon izlaska odmah otišli opet nastavili svoj novicijat, jeste iz početka morali ili nastavili ta tri mjeseca? Nisam morao, nastavio sam još tri mjeseca, priznali su mi 9 mjeseci. Sad je li to kanonski valjano ili nije? Vi ste u biti imali taj robijaški novicijat koji je puno teži, 4,5 godine i tako dalje. Dragi naši slušatelji, gledatelji, sve nam ovo govori profesor dr. Fra Franjo Vidović. Prvi put medijski ispričana priča o zatvoru, progonu jednog mladoga novaka, fratra i tako dalje. I onda fra Franju trebalo je početi iz početka, to je ono baš franjevački, ono, do sad ništa nismo učinilo, braćo, počnimo iz početka. Kako je vama bio taj novi početak? Dolazite 4,5 godine izmučeniji i stariji među ove mlade opet novake i kako su vas gledali, kako vi njih? Je li to jedan novi svijet bio za vas? Rekao bih u novicijatu, sam pokušao na jedan način vratiti se u takozvanu normalu života u novicijatu. Međutim, kao što ste rekli, nakon 3 mjeseca sam pošao na studij. Kako su drugi gledali na mene? Možda jedna dogodovština, nije dogodovština, nego jedno je, prije nego sam pošao na studij na bogosloviju, je došao magistar k meni i rekao me, čuje, ovi iz Zagreba pitaju jel nemaš ništa protiv da budeš sam na bogosloviji u sobi. On sam rekao, niko se ne usudi biti samo usudi. Jel, nitko nije bio, nitko nije htio, imao hrabrosti biti vaš primjer. Dakle, ljudi me nisu znali, jel? Tako da s te strane, kažem, kad sam došao onda u Zagreb, to je isto jedno bilo vrlo lijepo vrijeme. Nakon, ja mislim, nakon godinu dana ili 2 godine smo onda naš frate, Franladen Rozić i ja zajedno bili u sobi. On se nije bojao nikoga i ne, mislim, ni danas se ne boji. Evo, pozdrav, lijepo je to čuti. Fra Franjo, eto, onda vaša bogoslovija je bila u Zagrebu i onda gdje je kasnije put išao? Ja kad sam došao u Zagreb, budući da sam odrastao u Zagrebu, onda sam tadašnjem rektoru rekao da moj studij neće biti kao što je studij drugih studenata,
nego da se želim pastoralno angažirati, tako da sam se angažirao, dakle, u župi gdje sam bio prije, dakle, predavao vjeronauka, onda sam se angažirao u studentskom vjeronauku. Nakon otprilike tri i po godine, samo onda dobio obavijest da ponovo se nešto meni priprema. I tada sam, dakle, odlučio otići u inozemstvo. Da, i u inozemstvu ste bili gdje? U inozemstvu sam bio u Augsburgu, gdje sam onda završio teologiju. U međuvremenu sam bio zaređen za đakona, za svećenika, i onda sam se vratio na Humac, ponovo u novicijat. Da, i ono je, teologija je završila, mlada misa, gdje je bila proslavljena i kako je to bilo? Mladu misu sam proslavio 90. godine, dakle, u Slavoniji, u mojoj rodnoj župi, to je bilo posebno vrijeme, 89. 90. to je početak promjena. Rekao bih, mlada misa je bila na jedan način, ne, naravno prvenstveno je bila mlada misa, ali je bila isto tako, rekao bih, jedna pokazivanje, dakle, i naše snage, i naše vjere, a i naše narodnosti, i naše nacije. Dakle, bili su predstavnici politike tadašnje, ali samo politike, nego nakon onda mi se onda došao i tadašnji biskup Čakovački Marin, koji je bio moj župnik, moj, dok sam bio u dijete, dakle, kojima sam ostao do dana današnjega lijepom. Da, umirovljeni biskup, da, Marin, stari, Marin, Marin Srakić iz Đakova. I mlada misa, nakon toga prva vaša služba u Hercegovini kao mladog fratra, bila je što? Bila je Humac, dakle, gdje sam bio pomoćnik magistra u novicijatu. I kao i većina, dakle, jedan dio Humačke župe, Lisice, Hardomilje, i tako sam imao. I jedan, rekao bih, lijep život, pomalo ulazak u taj pastoral, rad s ljudima. Ja, bijaše lijepo, kratko vrijeme. Da. I onda jer je došao rat. Da, onda je došao rat. Kako ste vi tada, gdje ste bili? Vi ste već bili negdje na postdiplomskom studiju. Nisam, ja sam, nisam bio. Ja sam jedan od onih prvi koji su, dakle, bili kapelani, koji su išli s vojskom. A, vojni kapelan, da. Tako, ja, sa Ljubušacima, dakle, u istočnoj Hercegovini. Ono što iz toga vremena je ostalo isto vrlo, s jedne strane, u vrlo lijepom sjećanju, to je susret sa vojnicima na bojištu. Ono što je ostalo u vrlo teškom sjećanju, a to je, dakle, tu su bili pokupi, sprovodi palih vojnika. Prije nego sam napustio Humac, otišao s Humca, pokupao sam, mislim, 4 ili 5 vojnika i negdje ostalo je 20 siročadi, djece. Tako, to su stvari koje su doživjeli i drugi svećenici koji su do doba bili aktivni. Ja? Da. Nakon kad toga me je provincija poslala kao magistra bogoslova, da tadašnji provincijal me poslao da pronađe mjesto za bogoslove koje su morali povući iz Sarajeva i iz Makarske. Da, onda je to bilo u Zagrebu na Jablanovcu? Nije, to je bilo tek kasnije. Dakle, bogoslovi koji su otišli, o kojim sam se ja brinuo, oni su bili, dakle, od
Italije, a preko Njemačke do Austrije. Jedan je bio u Irskoj, neki su bili u Engleskoj. A ja sam ostao sa jednom manjom grupom bogoslova u Austriji, u Fronleitnu. I da. Tu sam bio, dakle, magistar bogoslova i tu sam započeo onda i moj postdiplomski studij. Postdiplomski studij iz biblijskih znanosti, to je najzahtjevniji, kažu, studij. Zašto ste baš izabrali taj? Je li uzrok bio to što ste baš ono biblijski pitali gdje je patnja i što je patnja i ono jobovski se propitivali? Biblija je knjiga koju poznajem od moje najranije mladosti. To je knjiga na koju sam učio čitati, to je knjiga koja me prati od kako znam za sebe. U mome najranijem djetinjstvu imao sam sreću da smo imali jednu veliku staru Petra Katančića Bibliju koja je bila dijelom su ilustracije bile i tako da su mi od moje najmlađe dobe mi je Biblija bila knjiga koju sam imao stalno uza se, tako da je bilo normalno da se želim baviti Biblijom i biblijskim znanostima. Nisam htio se baviti takozvanom čistom egzegezom, to znači tumačenje određene riječi samo i tako, nego su me zanimali konteksti u kojem je nešto nastalo, zašto je nastalo, a onda posebno sam se bavio pitanjem patnje. Da, i evo, znam da ljudi to uvijek pitaju, ono vaše, čemu stradanje nevinih, čemu ove katastrofe, gdje dolazi do baš ono, gdje stradaju oni koji nisu krivi. Kakav bi mogao biti neki, ako je moguće, formulirati univerzalni odgovor kratki? Ja, nema tog odgovora. Nema. Na pitanje patnje nema odgovora, a patnja je, ostaje misteri, ostaje tajna. Kako je rekao Romano Guardini, jedan od njegovih zadnjih intervjua, sutra kad se nađem pred gospodinom, on će me pitati ovo i ono, ali ja ću njega pitati zašto je ljudski život obilježen patnjom. Dakle, za mene je odgovor na pitanje zašto patnje, tu je križ, odgovor je križ i odgovor je, dakle, kompasio, dakle, to je supatnja koju je Bog u svome sinu pokazao na križu. Tako da tražiti razumski, racionalni nekakav odgovor na pitanja i patnje, mislim da tog odgovora nema. Ali ono što ima, to je, kažem, supatiti sa bratom i sestrom. Kao svećenik znate i sami, a znam i ja, netko tko je nasmrt bolestan ili ko, držati ga za ruku ili ga zagrliti puno više znači nego mu održati predavanje zašto on sad pati. Da. To je te raširene ruke koje su na križu i to je to otvoreno srce koje ne koje patnju preobražava. I također na kasnije vi ste još dodatnih, ajde recimo tako, ljudima ćemo pojednostaviti, doktorat nakon doktorata, Raj da. Na zemlji, povijesti, sistematika religioznih utopija na zapadu. Evo, živite da. Na zapadu, kakve su to onda tamo utopije u Austriji gdje vi živite, a onda i šire, a i mi smo na neki način zapad. Da. Barem tako, tako mentalno. Da. Čovjek traži, dakle, biblijski govoreći izgubljeni raj. I on traži taj izgubljeni raj na zemlji, pokušava stvoriti taj raj na zemlji. A u tome radu, dakle, utopije, sam želio pokazati da svaki put kad čovjek svojom snagom želi napraviti raj, napravi u stvari pakao, nastaje pakao. Dakle, raj kao i spasenje je nešto što čovjek ne može sam stvoriti, sam zaraditi, sam steći,
nego sve u životu nam je u stvari darovano, tako je i raj u stvari dar koji čovjek dobija od onoga koji mu je dao život. Najvažnije stvari u životu se ne mogu samo zaraditi, se dobijaju kao dar. I to je u stvari... Nezasluženi milosti Božji dar. Tako, tako. Evo, na početku sam emisije rekao, fra Franjo, vi sada djelujete u Austriji kao pastoralac, tri župe, kao profesor, kao rektor. Isto tako vodite institut za izobrazbu trajnu izobrazbu vjeroučitelja u Koruškoj. Bili ste član dvije kongregacije u Rimu, dakle u Vatikanu. Također ste član Malteškog reda s diplomatskom putovnicom za jugoistočnu Europu i tako dalje. Puno toga ste postigli nakon odlaska iz Hercegovine, ali možete li se malo osvrnuti kako vam je pao odlazak iz Hercegovine u okolnostima koje baš možda nisu bile onako pitome? Da. Rekao bih, dakle, odlazak iz Hercegovine nam je pao puno teže nego što mi je bio odlazak u zatvor. Jer, naravno, jer u zatvor su me odveli na silu i odvezli su me, tako reći, oni koji me nisu voljeli. Čovjek se osjeća puno više povrijeđenim ili puno više boli kad se razočarate ili vas razočara netko tko vas voli, neko koga vi volite. Koji smatrate da vas voli. Koga vi volite, neko tko vam je ideal, netko tko kome imate lijepo mišljenje, puno povjerenja i tako. Međutim, i taj jedan, rekao bih, jedno iskustvo pripada čovjeku, pripada... Za mene je veliki četvrtak, dakle svake godine poseban blagdan, s jedne strane ne samo zbog ustanovljenja Euharistije i sakramenata, nego pogotovo nakon mise, i to je pitanje, dakle, Jude i izdaje, pitanje izdaje. Dakle, to je ono što čovjeka boli. Međutim, mislim da i to iskustvo može pomoći čovjeku da dobije jednu, rekao bih, realnu, objektivnu sliku o ljudskoj bijedi. A s druge strane, mi je pomoglo da mogu pomoći ljudima ili barem tješiti ljude ili na jedan način koji doživljavaju nešto slično. Dakle, kratko govoreći, palo mi je puno teže nego što nisam nikada mislio da mogu tako nešto doživjeti, ali... Dakle, teže vam bio odlazak iz Hercegovine nego eto u zatvor kad je bilo belije, da, teško da, to... Da. Međutim, opet, Božji planovi i naši ljudski planovi nisu isti. Bog vodi čovjeka na jedan čudovit način i čudan način. Njegovi putevi naši nisu isti. Uglavnom, došao sam, dakle, u Austriju i... počeo raditi jednostavno ono što znam i što jesam, a to je, dakle, kao svećenik na župi. I onda, budući da u Austriji nisam tako nepoznat kao što sam u Hrvatskoj, onda sam počeo, dakle, predavati. Lijepo je bilo jedan drugi prijatelj iz Hercegovine me je tražio i ostao u kontaktu sa mnom, ali ne samo iz Hercegovine, nego neki drugi prijatelji. Da. I tako čovjek ide dalje. Onda te službe, kako bi rekao, one se skupljaju dijelom i zbog toga što je u samoj biskupiji manjak svećenika, manjak je onih koji na jedan način
mogu u određene stvari i tako. Da, i koji hoće se izložiti. Hajde malo jedno, možda još teško pitanje. Kako vam pada to da u Hercegovini, evo i u hrvatskom narodu, malo za vas mare i cijene, ja to prosuđujem, ne mora biti tako, a vi ste zbilja jedan rijetki biser koji u tuđini je i priznat i poznat i mnogima darujete ono što i nama ovdje nedostaje, a s druge strane kao da ste ignorirani, bit ću blag. Jel to vi tako doživljavate, kako vam to pada? Ja to tako ne doživljavam. Hvala Ja Bogu. to, ja to tako ne doživljavam. Ja mislim da da sam ondje da nekoga citiram gdje trebam biti. Da jednostavno, ono što sam malo prije rekao, da Bog ima svoje planove. Nekada, naravno da pratim događaje i u crkvi i u državi, u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini, i naravno da mi određene stvari se ne sviđaju i padaju mi teško. Međutim, rekao bih, možda neke stvari ovako iz daleka, iako to nije daleko, Koruška je blizu Hrvatske, manje bole nego da sam možda samo u Hrvatskoj ili u Bosni i Hercegovini. Da, kako gledate na to? Evo, mnogi su vas iz onog sustava progonili, naravno, na pravdi Boga osudili, odrobijali ste 6 godina. Sada ipak čini nam se tako, većinski i jednu i drugu državu vode ti potomci tih udbaša i tog sustava zla. Kako vi na to gledate? Evo, rekli ste i zanima vas i povijest i bibličar ste i naravno i filozof, jer ste i teolog. Pa mislim da i to nije ništa novo u povijesti ljudskoj. Dakle, postoje ljudi koji imaju određene svoje ideale, kako kaže naš pjesnik, ako počneš sumnjati u svoje ideale, onda ćeš početi umirati. A postoje oni koji su pod navodnim znakovima praktični. Dakle, ljudi koji se okreću onako kako vjetar puše, a na nama je, rekao bi, na svakome pojedincu je odlučiti se za ovo ili za ono. Dakle, odlučiti se imati svoje mišljenje, imati nekakav svoj stav koji pokušavam, bar što se mene tiče, na ono pitanje sa početka koje ste rekli, dakle, tko sam ja, dakle, koje čovjek pokušava izgraditi jedan stav na temelju svoje povijesti, svoje osobne povijesti, svoje obiteljske povijesti, na koncu definiram samoga sebe, ne samo po rođenju, nego i po krštenju. I prema tome, da ne ulazimo u veliku teologiju, norma koja normira moj život je, trebalo bi biti evanđelje. I zato na jedan način mi nisam niti razočaran, niti frustriran time što možda nisam na jedan način u Hrvatskoj priznat ili što to znači biti priznat. Ja. Da. Ali evo, htio sam reći, imate zbilja i toliko priznanja, nigdje to niste isticali, o tome se gotovo rijetko što može pronaći. Evo, ja pripremajući se za ovu emisiju, muku sam mučio nešto na hrvatskom jeziku pronaći o vama, osim na njemačkome, i ono, a ipak ima ovih puno drugih koji su manje, hajde recimo tako, ljudski zavrijedili, a puni su ih članci, pune nekakve titule, sve to nešto veliko, a čini mi se da to onako šušanj. Ja bih rekao, dakle, ima stara rimska izreka, mi radimo, a drugi neka pišu o nama. Istina, ja sam isto pisao, nisam samo radio, nego sam i pisao. Međutim, osobno nemam nekakve potrebe da iznosim
stvari koje sam dobio, dakle, ne znam, nija od tih nekakvih titula, odlikovanja ili ovo. Ako sam nešto dobro uradio, zato sam zahvalan. Zahvalan sam prvenstveno Bogu koji mi je dao određene darove, kao što je naš pokojni provincijal Frajozo Vasilj jednom mi rekao: dragi brate, nemoj nikad pokazivati sve što znaš i što možeš, jer inače te onda upričate svi. Ja? Međutim, mislim da nam je Bog dao talente i da jednostavno te talente treba upotrijebiti. Hoće to biti sad priznato od ljudi ili hoće to se vidjeti ili neće vidjeti. Na kraju očekujem jednog dana pred gospodinom da on to vidi i da on povuče crtu i napravi bilancu i kaže onaj: nadam se, slugo, dođi u šator. Da, dođi u kraljestvo Božije. Evo, potkraj našeg razgovora, drago mi je da smo prije svega iznijeli ono što je bilo teško vama i govoriti, ali vjerojatno će biti prigode kad ćemo drugi put govoriti onome što vi i pišete i propovjedate i predajete kao sveučilišni profesor. Fra Franjo, živite na zapadu već dugo godina, vikaj na taj zapad, galama. Što se događa s crkvom? Kako je vaš ovako pogled ukratko? Gdje su glavne recimo tako teškoće ili gdje se pojavljuje pomalo bolesno tkivo? To bi trebala jedna druga emisija koja bi bila... Pravit ćemo je sad, samo onda bar malo, evo, najava toga. Puno dalje i šire. Dakle, jedna stvar koju doživljavam na zapadu, a to je određena dezorijentacija čovjeka. Dakle, s jedne strane postoje tolike mogućnosti da se čovjek zabavi, rekao bi, i da se ne koncentrira na ono što je bitno. Taj mainstream, taj tok ovoga svijeta, rekao bi, da je prisutan u crkvi, jer kao što znate, mi crkveni ljudi nismo pali s Marsa, nego živimo kao dio jednog društva i prema tome to društvo utječe na nas. Ono što mislim i što sam jednom, dakle, imao duhovne vježbe, predavanje, back to the roots, dakle povratak na izvore. Povratak na izvore, međutim, taj povratak na izvore nije tako jednostavan. Taj povratak na izvore je možda u Bosni i Hercegovini puno jednostavniji nego što je ovdje na zapadu, jer crkvena institucija crkve ima ovdje jednu drugačiju povijest i drugačije je, rekao bih, ukorijenjena u društvo nego što je to kod nas. Tako da ono čime se dakle, institucije crkve danas bave u Austriji, a to je s jedne strane nedostatak ljudi, dakle nedostatak osoblja, a s druge strane imamo puno povijesnih stvari o kojima se treba brinuti. Čovjek danas, rekao bih, ovdje u Koruškoj za ovih 26 godina, kršćanska kultura se je vrlo promijenila. Vrlo se je promijenila. Dakle, ljudi nemaju ništa protiv crkve, ja? Ali pitaju se što imam od te crkve, što mi to treba. Dakle, mislim da je danas veliko pitanje, dakle, i teologije, pitanje antropologije, pitanje kristologije, pitanje spasenja. Ljudi ne razumiju dijelom naš govor. Ja kažem ponekad, dakle, nakon određenih vjenčanja ili krštenja, da sam to napravio na latinskom jeziku, dobio bi isto toliko odgovora koliko sam dobio na njemačkom. Dakle, ne razumiju taj narativ. Ne razumiju narativ i s jedne strane ono što je prisutno i što ih zanima, a to su rituali. Dakle,
I sad pitanje ko će te rituale raditi, hoću svećenik raditi ili će laik raditi ili to, to. Međutim, neka, u nekakvu, rekao bih, čini mi se da smo izgubili horizont vječnosti. Da, dakle. I odnos prema sve tome i taj vječni život. Ali eto, rekao smo o tome ćemo nekada drugom prigodom, nadamo se da će biti, premda sam vas zbilja s ljubavlju na neki način pridobio u ovu emisiju i hvala vam. Fra Franjo, nadam se da ovaj vaš govor i iznošenje činjenica nije bila dodatna bol, nego da će biti novim naraštajima jedna škola. Hvala vam puno. Fra Mario, hvala lijepa na pozivu. Želim vama i vašim slušateljima i gledateljima Boži blagoslov i želim nam svima da sa, mi smo kršćani, ljudi nade i ljudi novoga početka, i tako da želim nam svima, dakle, jedan novi početak sa nadom i sa uvjerenjem da nas Gospodin neće ostaviti same. Nikada. Pa ni u zatvoru. Hvala lijepa. Hvala lijepa, dragi naši gledatelji i slušatelji. Bio je ovo profesor dr. Fra Franjo Vidović iz Austrije. Čuli ste kakvu je životnu priču i borbu prošao. Neka ovo bude, rekao bih, spomen i mnogim drugima koji su nevino žrtvovali se i iz ljubavi polagali svoju ljubav za crkvu i za domovinu, ali i za istinu. Hvala vam lijepa što ste ovog puta bili uz nas i našu emisiju. Podijelite je drugima. Uvijek na YouTube kanalu možete staviti like i besplatno se pretplatiti. I naša isprika ako je moj ton glasa na početku emisije bio malo tiši, to je zbog činjenice što mikrofon nešto na početku nije funkcionirao uobičajeno, ali nadam se da ste sve drugo dobro razumjeli i čuli. Mir vam i dobro i neka vas dragi Bog čuva.